I ove nedelje i vikend pred nama bogat filmski i scenski program u Centru za kulturu Lazarevac, kao i naredne nedelje. Ono što nas očekuje već sutra, reći će nam moj kolega Lazar Bogdanović. Laki, šta nas očekuje sutra? Pa, za početak, u 8.4., to je sutra, u petak, u 20 časova očekuje nas fenomenalan film Leto kad sam naučila da letim. Ja sam taj film gledao sa svojim drugarima, mislim da bi trebali i vi da ga pogledate. Film je stvarno predobar. Tako je, 9. aprila u subotu nas očekuje koncert Lene Kovačević, prava muzička avantura, nastavlja svoju prolećnu turneju, zvuk pop i džez, tako za sve ljubitelje, 9. april, 20 časova, koncert Lene Kovačević. Zatim šta imamo dalje, Laki, nedelja? U nedelju, 10.4. u 16 časova, na naše ekrane ponovo se vraća Brzi mali jež Sonic 2, sinhronizovani film za mene i moje drugare. Tako je, u 18 časova neobičan akcioni par, Sandra Bullock i Channing Tatum u filmu Izgubljeni grad. Sjajan film, akcija i romantična komedija, film u kojem mogu uživati sve generacije, 18 časova, a u 20 časova Marvelovo novo ostvarenje, film Morbius, film u liku koji je možda i najinteresantniji, najneobičniji od svih njegovih superheroja. Tako da 20 časova nedelja, film Morbius u 20 časova. Zatim ponedeljak, 11. april, dokumentarni film francuske produkcije, Sjajna priča, prelepi predjeli u 18 časova, a u 20 časova američki akcioni thriller sa popularnim Chrisom Pineom, u glavnoj ulozi film Plaćenik. Laki, šta imamo još? Scenski program. U četvrtak, 14. aprila, u 6 sati, imamo poučnu predstavu Iznenadna posjeta gospodina Mozarta. Predstava za, ponovo, mene i moje drugare, govori o važnosti muzike i umetnosti dečaku Vuku i njegovoj drugarici Jani, koji uče o gospodinu Mozartu i spremaju se da krenu u školu. Tako je, to je 14. aprila, 19. nas očekuje sjajna gostujuća predstava pozorišta Boško Buha, velika scena Centra za kulturu Lazarevac i pozorišna predstava Pošteni provalnik, predstava urnebesna farsa komedija, neverovatnog ritma koja od početka do kraja ima neku dinamiku i puno smeha, pisao Nobelovac Dario Fo, a režirao Milan Karadžić. Sjajna priča koja počinje vrlo jednostavno, vlasnik stana se vraća kući i ono što zatiče je lopov. Postavlja se pitanje ko je pošteniji u toj priči, a satira pokazuje da je možda lopov pošteniji. Sjajni glumci u ovoj predstavi, Aleksandar Dojčić, Viktor Savić, Borka Tomović, Teodora Ristovski, Nemanja Oliverić i Katarina Marković. Još jednom, 19. april, 20 časova, pozorišna predstava Pošteni provalnik. Krajem meseca nas očekuje takođe jedna zanimljiva predstava. U pitanju je mjuziklo Veselo devojačko veče. Mjuziklo koji je rađen po američkoj verziji Girls Night. Glume igraće to jest Tijana Dapčević, Maja Brukner, Zorana Pavić, Jelena Đukić i Ivana Peters. Mi ćemo se svakako družiti do 28. još, ali za sada da najavimo 28. april, 20 časova, Veselo devojačko veče. To je to što se tiče scenskog i filmskog programa u Centru za kulturu Lazarevac. Mi ćemo se truditi da tako i dalje ostane, bude zabavno da moj kolega Lazar najavljuje program za decu, a vrata Centra za kulturu su svima širom otvorena.